porezna reforma ostavlja mjesto gradovima da i oni povećaju plaće građanima. Želite li vidjeti da zapravo u Zagrebu nema mjesta za smanjenje poreznog opterećenja građana, odnosno koje bi bilo vaše rješenje, ukida se prirez, vi ćete dodati porez na dohodak? Pa evo, ja ću vas pitati protupitanje. Recite mi koji grad u Hrvatskoj ima javni prijevoz? Puno grada uopće ni nema javni prijevoz. A koji grad ima javni prijevoz gdje je karta javnog prijevoza košta 4 kune? Koji grad u Hrvatskoj ima skuplji javni prijevoz od Zagreba? Da li ima jedan? S druge strane, recite mi koji veliki grad u Hrvatskoj ima tako jeftine dječje vrtiće? To se sve financira i subvencionira kroz prihode u proračunu od građana koji plaća porez na dohodak. Tako da, u tom smislu, da bi ostale te cijene, mora ostati to isto porezno opterećenje. Ja smatram da je u redu subvencionirati javni prijevoz. I mislim, zapravo nema skoro nijedan europski grad koji ga ne subvencionira. Ali neki ga subvencioniraju vrlo malo, a neki ga subvencioniraju u potpunosti. U tome je politička, ajmo reći, odluka, do koje mjere. Ali sve to ide na neki način od građana. Ili građani to plaćaju kroz ulaznicu ili plaćaju kroz porez. Ono što se postavlja kao pitanje. Za sada je to funkcioniralo na način da doista su građani iz Zagreba subvencionirali i javni prijevoz za građane okolnih gradova. Zašto? Zato što nije bila velika razlika, jer je prirez porez na porez. Razlika može biti od 0% u Svetoj Nedelji do 18% u Zagrebu. Ali to je u apsolutnim iznosima mala razlika. Ukoliko dolazi do većih razlika u stopi poreza na dohodak, onda će se građani doista pitati da li im se isplati živjeti u velikim gradovima. Ako mogu sve te iste javne usluge svakodnevno koristiti po jednakim cijenama. I to je ono što mene brinuje.